Sve je prevara. Znači, iste su cene kao što u Maxiju, znači, banana je 90 dinara, a ovdje je isto 90 dinara banana, jedno šagarepa 39, čips, ona je crvena paprika je 129 dinara, a bilo je 80 dinara, tako da, to je bilo samo prva 3 dana ovdje u Lidlu, tako da, I ovo se može kupiti. I šta, ovdje, što sam morao da dođem ovdje kad sam mogu u Maxiju da kupim sve što mi treba? Mislim, šta, kupit ću čačanski onaj čips. Pa da, šta mi briga. Evo ovdje ima neki leba. Uzi leba. Uzi leba. Domaći.